Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sljedeće vesti su obeležile dan. Potrebni su nam hrabrost, odvažnost i odlučnost, ali je i naša obaveza i dužnost da tragamo za rešenjem kosovskog problema, a ne da stvari stavljamo pod tepih i ostavljamo budućim generacijama za rešavanje, rekao je Aleksandar Vučić na sednici konventa o Evropskoj uniji. Predsednik Srbije ocenio je da je izveštaj Evropske komisije o napretku naše zemlje generalno gledano pozitivan, a da je od posebnog značaja pozitivna ocena napretka u oblasti dobrosusedskih odnosa. Vučić je podsjetio i da je dijalog zapao u krizu i zastoj i naveo da je jutros tokom sastanka sa predstavnicima američke administracije imao donekle različite stavove. Kako je naveo, 5,5 godina Priština nije sprovela ni jednu od 6 tačaka briselskog sporazuma koje se tiču formiranja ZSO, pri čemu se Priština pravda da nisu dobili naš predlog. Također je rekao da Srbija ima 5 poglavlja spremnih za otvaranje u pregovorima sa Evropskom unijom, možda i 7, a da li će ona biti otvorena, to istakao je, zavisi od političke volje Evropske unije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas se sastao i sa visokim funkcionerom State Departmenta Metijom Palmerom. Oni su se saglasili da su takse na srpsku robu prepreka dijalogu Beograda i Prištine. Predsednik Vučić preneo je novinarima da je ukazao svom američkom sagovorniku da su neistinite priče u delu zapadne javnosti kako je Srbija iskoristila to što je Priština uvela takse da zatvori dijalog Beograda i Prištine. Rekao sam mu da je suština u tome kako da razgovarate sa nekim ko sprečava protok roba i usluga u 21. veku. Ako niste u situaciji da prebacite keks sa jedne na drugu teritoriju, a o čemu onda drugom da razgovarate, a treba da govorimo o mnogo komplikovanijim i važnijim pitanjima, zapitao je Vučić. Visoki funkcioner State Departmenta Matthew Palmer poručio je da Srbija može da računa na prijateljstvo SAD i podršku evropskoj budućnosti Srbije. On je preneo da je sa Vučićem razgovarao o mnogim aspektima odnosa SAD-a i Srbije. Potpredsednica Vlade Republike Srbije, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa ambasadorom Republike Turske u Beogradu Tanžuom Bigličem o saradnji dve zemlje na infrastrukturnim projektima, a pre svega o izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo. Projekat izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo je važan za Srbiju i za region, a naš plan je da radovi na prvoj deonici od Sremske Rače do Kuzmina krenu ovog leta. Takođe očekujemo da uskoro počnu radovi i na rekonstrukciji puta Novi Pazar-Tutin, za koji se završava projektna dokumentacija. Očekuje se i da turska strana uskoro odobri zajam kojim će se finansirati radovi, rekla je Mihajlovićeva. Radni vek u Srbiji mogao bi biti produžen do navršenih 70 godina života za one koji to žele ako se usvoji inicijativa za izmenu zakona o radu koju su prihvatili eminentni stručnjaci na savjetovanju o aktuelnim pitanjima savremenog zakonodavstva u Budvi, piše Politika. Zaposleni bi naime mogao da ostane u radnom odnosu još 5 godina posle ispunjenja uslova za starosnu penziju ako to sam želi, ako postoji potreba poslodavca za njegovim radom. Rečeno je na savjetovanju koje je organizovao Savez udruženja pravnika Srbije i Republike Srpske. Omladinac iz Novih Banovaca osvojio je titulu prvaka Srbije u konkurenciji kadetkinja, pošto je danas u finalu finalnog turnira prvenstva Srbije 2019. u Obrenovcu pobedio Tent iz Obrenovca sa 3-1. Irina Milanović, odbojkašica Omladinca, proglašena je za najbolju igračicu finalnog turnira. Pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 13 do 21, a najviša od 29 do 32 stepena. Gledali ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.